Priština nema kontrolu. Predstavljen izveštaj međunarodne organizacije. Samoproglašeno Kosovo je delimično napredovalo u borbi protiv korupcije, ali je i dalje ne drži pod kontrolom. Prema indeksu percepcije korupcije koji je danas predstavila međunarodna organizacija, prenose reporteri. Kako se navodi u izveštaju, samoproglašeno Kosovo je dobilo 41 bod i zauzelo 84. poziciju. Vlada i dalje mora da unapredi transparentnost i da se uzdrži od bilo kakvog miješanja u pravosudni sistem, naglašava Transparency International. Inače, ističe se da je Zapadni Balkan poznat po niskom otporu organizovanom kriminalu. Kao uzrok povećanog rizika u regionu pominje se tenzija između Prištine i Beograda, naglašavajući podrivanje granične saradnje koja je ključ uspešne borbe protiv organizovanog kriminala.